الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju, a salavat i selam donosimo na njegovog miljenika, posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obavezao je ljude jedinom ispravnom vjerom kod njega, vjerom Islam. I poslao je ljudima da kroz nju usavrši između ostaloga i njihove moralne ćudi i osobine. Od osobina koje potencira Islam i koje traži od čovjeka jeste da budu od onih koji se samo kontrolišu. Od osobina koju od nas zahtijeva Islam, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala, i koju od nas traži, jeste da čovjek bude od onih koji se samo kontrolišu i koji vode računa o svojim postupcima i koji ne dozvoljavaju da ih u životu na ovome svijetu vode njihovi prohtjevi i njihove strasti. Jer onaj koji pusti da ga na ovome svijetu vode njegovi prohtjevi i njegove strasti i bude se ponašao i postupao na dunjaluku shodno onome što traži njegova duša, odnosno njegovi prohtjevi i njegove strasti, liči na Allahova subhanahu wa ta'ala stvorenja koja se nazivaju životinje. I ovo je Allah subhanahu wa ta'ala pojasnio u njegovoj plemenitoj knjizi, kada govori o nekim ljudima, pa kaže ulaike kel en'ami bel hum adal. Govoreći o nekim ljudima, kaže oni su isti kao životinje, čak su oni još gori od životinje. Oni su isti kao životinje, čak su još gori od životinja. Zbog čega Allah subhanahu ta'ala ovo kaže? Zbog toga što se ponašaju kao što se ponašaju životinje, vode ih njihove strasti na ovome svijetu, u onome što oni radi, o njihovim djelima i postupcima. Mi znamo da stoku ili životinju, onamo gdje je vode njihovi prohtjevi, nije čovjek u stanju da ih objasni da tamo ne smije, da ne treba. Zbog toga što ona ne koristi svoj razum i ne koristi svoje znanje i svoj mozak da uskladi svoje postupke shodno objavi koju Allah subhanahu wa ta'ala objavio, već živi po svojim nahođenjima i po svojim strastima. E ovo je ono što Allah subhanahu wa ta'ala traži od čovjeka, da se on uzdigne iznad toga, jer ga Allah subhanahu wa ta'ala obdario razumom, i da svoje postupke uskladi shodno objavi koju Allah subhanahu wa ta'ala objavio, iako nekad možda njegovi prohtjevi, njegove požude i strasti ne žele ili teže nečemu drugom mimo toga. I mjesec Ramazan i ovaj ibadet posta koji je propisan u mjesecu Ramazanu jeste jedan od ibadeta ili jedno od dijela koje uči čovjeka samokontroli u njegovome životu. Da čovjek posjeduje hranu, da čovjek posjeduje piće, da posjeduje možda suprugu sa kojom može da ima odnos u halalu, međutim svega toga se odriče i samokontroliše se da ne konzumira nešto od toga samo zbog toga što to Allah subhanahu wa ta'ala traži od njega. I ovo je, draga braćo, jako čudno većini ljudi na ovome svijetu. Većina ljudi na ovome svijetu, nažalost, živi shodno svojim strastima i svojim požudama. Pa ćete naći ljude kojima je jako čudno da neko ima određeno vrijeme u toku dana u kome ne konzumira hranu, ne konzumira piće, zbog toga što je neki, kako oni kažu, Allah ili Bog naredio da se to tako radi. I ovo se meni lično desilo u razgovoru sa jednim čovjekom. Kaže, vjerujem ja da ima neka sila, neki Bog, ali ne vjerujem da ima neki Bog koji će meni da kaže kad ću da jedem i kad ću da pijem.
Pa su vjernici oni koji vjeruju u Allaha, vjeruju u gajb i odnose se i rade na ovome svijetu shodno onome što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i po tome žive i kontrolišu svoje postupke i usklađuju ih shodno objavi koju Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Pa je samo kontrola da čovjek ostavi nešto što ima mogućnost da uradi ili da uradi nešto što ima mogućnost da ostavi. I ona je jako bitna i važna, posebno u ovom vremenu danas u kome mi živimo, kada je grijeh olakšan. Nekad je do nekih grijeha bilo jako teško doći da si htio, trebalo je da se čovjek puno namuči da bi uradio neki grijeh. Danas su grijesi mnogo olakšani, mnogo su ljudima približeni, mnogo je lako da čovjek upadne u velike grijehe, u velike harame, a da čak ne mrdne iz svoje kuće. Ili da bude sam između četiri zida gdje ga niko od ljudi ne vidi. Zbog toga da bi se čovjek samo kontrolisao, jako je bitno da bude svjestan Allahovog subhanahu wa ta'ala nadzor. Glavna stvar koju čovjek mora kod sebe da poboljša, koju kod sebe treba da poveća, da bi postao od onih koji se samo kontrolišu, jeste znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala i svjesnost da Allah subhanahu wa ta'ala stalno motri na njega i na njegova djela. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi na mnogo mjesta da bi muslimane, vjernike koji čitaju Kur'an, koji ga izučavaju, često podsjećao na to da Allah sve zna i da njemu ništa od dijela ne promiče i da on stalno motri na ono što mi radimo. I Allahova subhanahu wa ta'ala knjiga puna je ajeta u kojima Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori. Kao što je ajet u kojima Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Čak ni list sa grane ne padne, niti jedan list sa grane ne padne, na cijelom dunjaluku nikad ne padne list sa grane, a da Allah subhanahu wa ta'ala za njega ne zna. I ne samo da Allah za njega ne zna, niti, nego on niti ne može da padne, dok mu Allah subhanahu wa ta'ala ne odredi i naredi da padne. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi, ja'lemu kha'inatel a'yuni wa ma tukhfi sudur. I on zna i one vaše skrivene poglede, ne samo ono što javno pred svima gledate, i što svi vide u šta vi gledate, nego one vaše skrivene poglede, oma tohfi suduri, ne samo ono što gledate, nego ono što kriju vaša prsa, što niko ne zna osim vi. Pa ovakve stvari postiču čovjeka da bude svjestan Allahovog subhanahu ta'ala nadzor, da Allah subhanahu ta'ala stalno motri na nas i stalno motri na naše djele. I da čovjek pokušava da dostigne taj najveći stepen u islamu koji se zove ihsan. I čovjek treba da teži ka njemu. A ihsan ili taj stepen najveći u islamu, u imanu, koji se zove ihsan, poslanik sallallahu alaihi wa sallam objašnjava u hadisu nama svima poznatom kada Džibril dolazi u liku insana kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam i postavlja mu određena pitanja kako bi poslanik odgovorio na ta pitanja i podučio ashabe koje su oko njega. I ovo je jedan od lijepih načina podučavanja. Kada vidiš da neki čovjek griješi u nekom dijelu, pa te stid možda da ga lično posavjetuješ ili možda nemaš načina da dođeš do njega da mu to kažeš, od načina da ga podučiš jeste da kad vidiš da je tu neka učena osoba i ta osoba da je prisutna tu, postaviš to pitanje i ako znaš odgovor, kako bi ta učena osoba odgovorila na pitanje, da bi čula ta druga osoba koja griješi u nekoj stvari kako bi se popravila. Pa je također Džibril došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i postavlja mu pitanja, poslanik odgovarao i podučavao ashabe koji su bili tu. Pa kada je ga upitao posljednje pitanje ili jedno od posljednjih pitanja, ja Muhammed ahbirni anil ihsan, o Muhammed obavijesti me šta je to ihsan, šta je to najveći stepen u islamu koji čovjek može da dostigne, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, en ta'bud Allahe ke enneke tarah, fe illam tekun tarahu fe innehu yarak. Najveći stepen koji možeš da dostigneš u islamu jeste da obožavaš Allaha isto kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe doista vidi. E kad čovjek bude svjestan da ga Allah subhanahu ta'ala stalno, da mi znamo to, koga god od nas da upita čovjek da li te Allah stalno vidi, stalno motri na tebe, svi mi vjerujemo da Allah dželle ve ala motri na nas i da nas vidi, ali nismo stalno svjesni toga i ne živimo kao da zaista to znam. Jer niko od nas da vidi Allaha kako ga gleda ne bi uradio nijedan grijeh. Ali mi znamo da nas vidi i radimo grijehe zbog toga što gubimo svjesnost tu da nas Allah subhanahu wa ta'ala gleda. Ne samo Allah subhanahu wa ta'ala. Da je majka uz nas, da je otac uz nas,
da je neki drugi ugledni čovjek uz nas, mnoge grijehe bismo zbog toga ostavili. Ali ih ne ostavimo, iako znamo da je Allah subhanahu wa ta'ala uz nas. Zbog toga čovjek treba stalno da sebe na to da napominje, da stalno svoje stanje poboljšava, da svoju svjesnost o Allahu subhanahu wa ta'ala povećava, kako bi njegova djela bila u skladu sa onim što Allah subhanahu wa ta'ala od njega traži. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da oprosti našim umrlima, da nas učini od robova koji ga obožavaju onako kako Allah subhanahu wa ta'ala od nas koji je zadovoljan i da nas sastavi u dženetu sa poslanicima, ashabima, šehidima i dobrim ljudima. Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.